Zamena registarskih tablica odlaže se za 2 godine, saopštio je potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović. Osim produženja roka za zamenu tablica koji je bio predviđen pravilnikom o registraciji motornih i priključnih vozila usvojenim 2010. godine, donećemo i odluku da se menjaju isključivo registarske oznake koje su oštećene i koje nisu za dalju upotrebu, dok će sve ostale moći da se koriste i nakon isteka do sada predviđenog roka od 7 godina. Zamena tablica građane bi koštala nekoliko hiljada dinara, kao i zamena saobraćajne dozvole, a u Savezu vozača Vojvodine ovo vide kao nepotreban trošak. U Savezu vozača Vojvodine smatramo da uopšte nema potrebe za takvim nečim u pravilniku, jer i putem tehničkog pregleda, putem kontrole od saobraćajne policije može da se utvrdi u kakvom je stanju tablica i da li je oštećena ta saobraćajna dozvola, tako da prosto jedino u tim momentima građani treba da zameni i da snose određene troškove povodom toga. To pokaže da će se Savez zalagati da se ovaj propis ukine i da zamena bude obavezna samo u slučaju oštećenja, ali ne i isteka roka od nekoliko godina.